Zahvaljujem. Govorit ću u ime kluba, pa ako preostane vrijeme da mi se pruži. Evo, čuli smo u uvodnoj riječi kako su tekle rasprave u odnosu nacrta, u odnosu na sada na prijedlog. Neke sugestije su prihvaćene, neke nisu. Ja ću reći da je ovaj zakon koristan i da on treba Republici Srpskoj. Možda, po mom nekom mišljenju, mnogo su bitnije suštinske stvari, da li se rade u praksi ili ne, nego to da imamo nešto napisano u zakonu, jer mi imamo zaista dosta dobrih zakona koji se ne provode. Neću reći odmah u startu da će to biti i sa ovim zakonom, ali bilo bi bolje da je Republika Srpska, odnosno vlast Republike Srpske u posljednjih 10-15 godina provodila ovu odluku koja je bila prije ovog zakona de facto, odnosno suštinski, nego što sada odluku mijenja zakonom. To u suštinskom smislu može, a ne mora da pomogne u pravcu strateškog razvoja Republike Srpske. Mi generalno nemamo strateški razvoj. Mi imamo jedan stihijski razvoj, navešću samo neke od primjera koji su aktuelni, sa kojima je javnost upoznata, i dati jednu ocjenu svih tih dešavanja, procesa i pojava koje vidimo u našem društvu. Ja ću se ograničiti na ovaj ekonomski segment. Dakle, ono što nedostaje najviše u strateškom razvoju Republike Srpske i ono na što bi se najviše pažnje trebalo obratiti, obrazložit ću kratko, jeste segment obrazovanja. To je nekako oblast koja ide prema dole. Nemam adekvatnu riječ da se izrazim, a recimo sve zemlje svijeta koje su doživjele neki ekonomski procvat, koje su proglašene za neka ekonomska čuda, ne govorim o visoko razvijenim zemljama, nego zemlje koje su to radile poslije njih, koje su recimo četiri azijska tigra ili neke slične zemlje, Estonija, neke zemlje u Europi, pa hoćete i Slovačka, i neke zemlje koje su daleko, daleko ispred nas, koje to nisu bile prije 20-30 godina, su, recimo, neki su davali ocjene, to je zbog takve strategije razvoja, otvorenosti, stimulacije izvoza i tako dalje i tako dalje. Međutim, mnoga istraživanja su pokazala da zapravo ona suštinska promjena u svim tim zemljama jeste bila ta što su stavili akcenat na obrazovanje kao najbitniji segment društva. To donosi dugoročne koristi. To ne vidite sutra, ali vidite za 10 godina. A to je ono što se nikom ne radi, zato što ne vidi efekte sutra. Kada je bio zakon o slobodnim ekonomskim zonama, tada sam govorila o primjeru Srbije, a povezat ću to sa nedavnom izjavom srpskog člana predsjedništva, koji je rekao u Bijeljini, pa eto, ne mogu ja da vam dovedem ovdje fabriku od 300 ljudi da se zaposli, ne može on da pomogne Bijeljini u tom smislu. Pa nije ni poenta da neko dovlači za rukav, da tako kažem, investitore. Poenta je da vlada i sve institucije vlasti i lokalne zajednice, naravno, u saradnji s vladom, stvaraju takve uslove da investitori dođu. Jer od tih investitora koje ste vi doveli za rukav, iza većine njih je ostalo nešto ono slično farmlandu, što smo vidjeli. Znači, kad investitor sam dođe, zato što su ovdje takvi uslovi koji njemu omogućuju stabilno poslovanje, sigurno poslovanje i adekvatan prinos na kapital, on će doći sam. Ne treba njega neko da dovlači za rukav, ali ta izjava je pogubna zato što pokazuje da vi jedino to, da vi na to računate. Naćemo mi neko ko će doći ovdje, neće niko doći ovdje osim na taj način, pa da napravi štetu, izvuče sebi neku korist i tako dalje. Ima mnogo takvih primjera firmi koje ste vi, koje ova vlast, ajte da ne kažem vi, da se ne misli neko od poslanika da se njemu obraćam. Dakle, obovezano za javna preduzeća također. Ogroman resurs su naše javna preduzeća, odnosno oni raspolažu ogromnim resursima. I možda je u zakoni moglo da uđe i ne bi se to kosilo sa,
sa zakonom o javnim preduzećima, koji je, kao što smo čuli, lex specialis, ali vlada jednostavno mora da riješi i nađe adekvatan način, i to u veoma brzom roku, da riješi ona ključna javna preduzeće, da iz zone gubitka pređe u pozitivno poslovanje. Ali ne može to na način kako radi ova vlada. Zaista, ja sam samo i sebi dosadna sa pričom o javnim preduzećima, ali ne mogu se čudom načuditi da nema te volje političke za tim. Pa evo, ako hoćete, počnite od tog sprovođenja javnih konkursa, primite ljude po konkursu da nisu u statusu VDA, pokažite spremnost, izađite sa... Pa hajte, izađite, evo, izađite sa 5 ili 10 rukovodioca koji su iz statusa VD prešli u stalni radni odnos. I pokaj recite, evo, imamo sad 10, rješavamo to pitanje. Meni je nevjerovatno da juče iznesem podatak od 800, koji je iz vaše koalicije rečeno, 800 službenika u javnim institucijama, javnim preduzećima koji su u statusu VD-ova, i da niko to ne demantuje. Znate zašto? Zato što ni vi ne znate da li je to istina. To je neko računao iz Ujedinjene Srpske. Ja sam to vidjela u medijima. Pa da ste bar rekli nije 800, nego je 600. A ne, ili da ste rekli opozicija preuveličava. Sve bi mi bilo jasno osim tog ćutanja. Ne može neko javno preduzeće biti uspješno dogod ima upravu, direktora i sve ostale ljude koji su, da tako kažem, na toj političkoj uzici. Jednostavno, ljudi ne mogu, ne rade u skladu s ekonomskom logikom, nego rade u skladu sa političkim zahtjevima stranaka. A to je ogroman resurs Republike Srpske. Zašto govorim o tom resursu? Pa zato što je to naša šansa. Zato što to treba imati u vidu da je tu šansa za razvoj Republike Srpske. I kad kažemo, pa, kad nam neko kaže, pa znate, mi smo u nemogućim uslovima uspjeli nešto, šta ste uspjeli? Pa može 3 puta bolje od toga. Kako? Pa eto tako. Umjesto da javna preduzeća uplaćuju 25 miliona godišnje, mogu da uplate 100 miliona godišnje u budžet. Uplate 25, a samo 3 javna preduzeća povuku 30 miliona iz budžeta. Aerodromi, pošte, željeznice. Isto smo imali izjavu premijera koji kaže da je ponosan na zdravstveni sistem. Svi smo mi ponosni na zdravstvene radnike koji su u jednom teškom vremenu iznijeli teret ove krize i sve ostalo. Ali ljudi, da premijer koji zna šta je obećao na početku u svom ekspozeu vezano za dugove u zdravstvu i kaže sad je to sve sjajno, a dug u zdravstvu i dalje raste ili bar nije usporen, iznosi preko milijardu i 100 miliona, prema vašim podacima, meni je stvarno nejasno da se, jednostavno, da li idete na tu logiku, hajmo se hvaliti svojim neuspjesima, pa će neko misliti da su to uspjesi. Nije mi iskreno, nije mi nikako jasno. Onda smo dobili informaciju, ovo sve govorim, šta je moglo i bez da imamo zakon o strateškom planiranju. Dakle, šta se sve moglo uraditi u prethodnom periodu ili sad što se može raditi, a da imamo neku viziju razvoja Republike Srpske. Izjava, odnosno negdje u nekim od dokumenata koje usvaja vlada, napisano da će se ići u smanjenje poreske zbirne stope doprinosa, odnosno poreskog opterećenja rada do 2025. godine. Ja mislim da bi bilo fair, obzirom da ste imali memorandum sa poslodavcima iz 2019. a pošto pratim to i pamtim nekako po godinama i po mjesecima i datumima, potpisali ste taj memorandum kao vlada sa poslodavcima, obećali ste to njima davno. To je obećanje koje dugo stoji i stalno se priča o tom vraćanju nivoa stope na nivo iz 2008. godine. Pa valjda se treba reći čim prije se steknu uslovi za to, ako je to potreba privredne zajednice i uopšte društva, jer to se naravno odražava i na plate radnika, neće samo poslodavci od toga imati korist.
kažete mi ćemo to do 2025. Meni je to zaista onako čudno malo, zaista čudno. Ako toliko rastu poreski prihodi kako sad govorite, i ako imate, ako evo, čuli smo iz izjava mnogih zvaničnika kako sve raste u pozitivnom smislu, onda se ti uslovi stiču vrlo brzo. To bi zaista imalo više struke koristi za privredu Republike Srpske. Dakle, čim se steknu uslovi, ajte predložite zakon. Ja sam jednom predlagala, nije prošlo, neće proći, ni, opet, ako mislim da džaba ne trošim svoju energiju, predložite vi, evo mi ćemo podržati. Proći kad vi predložite. Dakle, pričati o strateškom planiranju u uslovima u kojim vidimo da se sve stihijski radi i da se radi ad hoc iz dana u dan, da se donosi neka rješenja koja su parcijalna kao što je ovo povećanje neoporezivog dijela koje u suštinskom smislu nije rasterećenje u tom smislu kojem privreda traži već duži niz godina, u kojem se zadužite za 600 miliona pa onda idete od opštine do opštine, ovdje ćemo uložiti ovoliko, ovdje onoliko i kao da dijelite neki svoj novac i kao da sad neko treba vama da aplaudira zato što ste se zadužili pa ćete onda negdje nešto podijeliti. Mislim, zaista je izlišno govoriti o nekom strateškom planiranju. Naoko je vidljivo, dovoljno je da pratite 3 dana sredstva javnog informisanja, da apsolutno nema nikakvog strateškog planiranja, da vi nemate viziju. Vizija su izbori, vizija je nekako održati socijalni mir, održati taj neki nivo u koji ste vi ubijedili građane da je najviše što se može, a to je daleko od potencijala Republike Srpske, zaista je daleko, dovoljne su 3-4 oblasti u kojima treba da postoji politička volja da se stvari mijenjaju i vrlo brzo bi se trendovi preokrenuli. Ali ne može kad vi, da li ste vi sami sebe ubijedili da ne može bolje od ovoga, vjerovatno jeste, vjerovatno vi ne možete bolje od ovoga. Ali nemojte ubiđivati narod da zemlja koja raspolaže takvim resursima ne može bolje od ovoga. To je zaista, nije tačno i nije tako. Hvala, ostavljam vrijeme za dalju diskusiju.